Poštovani građani, kao što većina vas zna, mi iz Narodnog pokreta Banja Luka Zove smo se žestoko borili da poništimo izbore održane 15. novembra. Zajedno sa ostalim opozicionim partijama iz Doboja smo i uspjeli u tome. Centralna izborna komisija je odlučila da se izbori ponove na 89 biračkih mjesta u Doboju od 106 mogućih. Juče je Centralna izborna komisija odredila i novi dan izbora, 21. februar. Od danas pa do 21. februara mi krećemo u kampanju za promjenu. Od vas očekujemo da 21. februara podržite tu kampanju da ovaj grad konačno doživi promjenu. Kao što je Darko i rekao, izbori u Doboju se ponavljaju 21. februara na 89 biračkih mjesta. Centralna izborna komisija je također naložila da tužilaštvo postupi po odluci Centralne izborne komisije, da se procesuiraju svi ljudi koji su učestvovali u malverzacijama na tih 89 biračkih mjesta. Također nas raduje i ono što je bitno za nas, a i za vas, da pored posmatrača koji će biti na biračkim mjestima i od strane opozicionih partija, Centralna izborna komisija šalje na svako biračko mjesto i u gradsku izbornu komisiju po jednog supervizora, što nam generalno daje nadu u najpoštenije izbore ikad održane u Doboju. Zato vas pozivamo da svi vi, pogotovo svi vi koji nikad niste izlazili na izbore ili veoma rijetko, ovaj put izađete, jer opozicione partije i Narodni pokret Banja Luka Zove će dati sve od sebe da zaštite svaki vaš glas. Vjerujemo da će ovo biti najpošteniji izbori ikada održani u gradu Doboju.